U proteklih 8 godina na funkciji načelnika opštine Pale Boško Jugović je obećao mnogo, a uradio malo. Izostali su obećani kapitalni projekti, a predstavnici opozicije tvrde da je Pale nazadovalo i postalo predgrađe opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Ilić. Načelnik opštine Pale Boško Jugović za 8 godina mandata, a u dvije predizborne kampanje, obećavao je projekte koji iziskuju milionska novčana sredstva, a po svemu sudeći i magični štapić, jer mnoga od tih obećanja nisu ni izvodljiva, a ni realizovana. Dobio je izbore na krilima obećanja da će pokrenuti se proizvodnja u Famosu. Ljudi su pozivani da skupljaju dokumente, da se prijavljuju na posao, pa je poslije opština kupila taj Famos. Evo ti ćete vidite imali poslovne zone u Famosu. Pa je onda bilo da će se u taj Famos izmjestiti toplana, pa evo nemamo ni toplane. Pa je onda bilo da će iz tog Famosa nesretnog biti polazna gondola Pale Jahorine, nema gondole. Pa je bilo obećanje da će se praviti nova zgrada opštine, pa ništa od tog obećanja. Načelnik Jugović je obećavao i novi vrtić, asfaltiranje mnogih ulica u širem južem centru Pala, izmještanje toplane iz centra u drugi također urbani dio Pala. Po već ustaljenoj praksi načelnik nije odgovarao na naše pozive, pa nismo mogli da ga pitamo zašto nije urađeno ništa od toga, ali prisjetimo se šta je rekao o tome jednom prilikom kada nije mogao da nas izbjegne. To je problem budžet ta infrastrukture i to ide. Znači, izmještanje toplane je priča koja je već ušla u jednu poodmaklu fazu. Znači, trebaju određene saglasnosti savjeta ministara gdje je pripremljen kredit grant švajcarske vlade od 6 miliona maraka i određena kreditna sredstva EBRD-a. To je projekat koji će nastati. Infrastruktura ide svojim tokom i to je to. Pored neispunjenih obećanih projekata, građani ove opštine načelniku zamjeraju i što Pale nazaduju ili stagniraju i u drugim životnim sferama. Ova vlast koja je bila 8 godina na Palama je pretvorila Pale u ono što su bile recimo 75. godine. Pale su danas predgrađe Istočnog Sarajeva. Sve nam je započeto, zaustavljeno je u nekoj fazi izgradnje, da bi se pred ove izbore reklo, posle izbora ćemo mi to da završimo. Oni se ponašaju kao da su do sad bili u opoziciji, pa kad nakon nas dođemo na vlast, mi ćemo da završimo započete projekte. Baza turizma u gradu Istočno Sarajevo je opština Pale, ali mi ne vidimo stvaranje nikakvih novih turističkih sadržaja, nikakvih novih turističkih vrijednosti, već stagniramo u mjestu ili čak u još goroj opciji idemo u minus. Ovo je jedan završeni projekat načelnika opštine Pale, a riječ je o parku čiju realizaciju podržavamo. Ali, nažalost, u Palama nema čega nema, pa ni mi, ani turisti, ne možemo da posjetimo i druge obećane projekte, jer, kao što smo utvrdili, oni i ne postoje. A pitanje je da li će ikada i postojati, obzirom na njihovu finansijsku vrijednost.